Dobro jutro Srbijo, dobro jutro dragi gledalci, zapravo već dobar dan. Nalazim se na starom difu, preti nam školski raspust, zato smo ovde sa tom namerom da saznamo šta možemo i kako možemo da popunimo sadržaj i da popunimo to vreme kvalitetno za naše školarce. Moja sagovornica ovog jutra, Aleksandra Pavlović. Aleksandra, dobro jutro. Dobro jutro. Mi imamo divne besplatne sportske sadržaje za naše osnovce. Namenjeni su deci od 1. do 4. razreda osnovne škole i Gradski centar za fizičku kulturu u saradnji sa Gradskim sekretarijatom za sport i omladinu grada Beograda je i ove godine omogućio deci besplatnu školu plivanja i besplatni sportski kamp. Besplatna škola plivanja, dakle namenjena deci od 1. do 4. razreda osnovne škole, traje od 3. februara do 28. februara, samo 25 vouchera, dakle 25 deci će moći da plivaju tokom svog tog perioda. Dakle, treba se prijave da dođu da se... 28. moraju da se prijave, prijave se uzimaju u sekretarijatu za sport i omladinu grada Beograda, ulica Kraljice Marije 1 na 11. spratu, možda je ostalo još vouchera, morate da se raspitate i da odete. A ako hoćete sportsko-rekreativno aktivni kamp, to su brojne školice, škola fudbala, škola košarke, škola rukometa, škola plesa, ritmička gimnastika, džudo, sportska školica i brojne druge, i skokovi sa male trambuline. Znači imamo stvarno divne sportske sadržaje za naše osnovce. Dođite na Stari DIF u Deligradsku 27, lično moraju doći roditelji da popune prijavu i da upišu svoje dete na sportsko-rekreativni kamp. Kamp traje od 3. februara do 14. februara radnim danima od 9 do 12 časova. Plivanje sam zaboravila da kažem da je od 13.30 do 14.30, znači u tom intervalu se realizuje. 150 dece primamo na kampu, ima još mesta. Ako niste prijavili vaše dete, prava je prilika da to uradite baš sada. Aleksandra, hvala. Dakle, čuli ste, dolazi nam školski raspust, ako želite da ga kvalitetno vaše deca provedu i da prosto sklonite decu sa ulice, jer ona nije zdrava ni u kom smislu, sem ponekad u druženju. Dođite na Stari DIF, imamo dosta zanimljivih programa koji su pre svega besplatni, edukativni i zdravi za vašu decu. Toliko za ovo uključenje, mi se vraćamo u studiju, Katarina.